za one koji vjeruju da uvijek postoji bolji način da stvoriš razliku između svijeta kakav je bio i boljeg mjesta koje će postati. Dobre priče nastavljamo. BH Telekom. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo. Porodilje iz Tuzlanskog kantona mogu ostvariti pravo na novčanu naknadu za opremu novorođenog djeteta. Rezultati eksternih matura u školama sa područja Tuzlanskog kantona ne poklapaju se sa prosječnim ocjenama učenika. Na području Tuzlanskog kantona raste broj oboljelih od reumatoidnog artritisa. Promocijom dojenja do zdravijih generacija u Bosni i Hercegovini. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Najkvalitetnije domaće meso. Neizostavan je dio vaše trpeze. Novo iz asortimana mesne industrije Menprom. Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav u emisiji Crno i bijelo. U tužiteljstvu Bosne i Hercegovine nakon dostavljene prijave Državne agencije za istrage i zaštitu SIPA danas donesena naredba o sprovođenju istrage protiv Gorana Salihovića, glavnog tužitelja tužiteljstva Bosne i Hercegovine. U istrazi će se prikupljati dokazi i utvrđivati okolnosti u vezi sa sumnjom u počinjenje krivičnih djela koja su između ostalog i predmet disciplinskog postupka pri Visokom sudskom i tužiteljskom vijeću Bosne i Hercegovine. Socijalna davanja među posljednjim su na ljestvici prioriteta kada je u pitanju isplata. To najbolje znaju porodilje koje već 8 godina u Tuzlanskom kantonu nisu ostvarile niti jedno od prava. No ove godine u budžetu Tuzlanskog kantona izdvojeno je 200.000 konvertibilnih maraka jednokratnoj novčanoj pomoći za opremu novorođenog djeteta. Informacija malo poznata zbog koje sredstva još uvijek nisu utrošena. Prije 8 godina porodilje u Tuzlanskom kantonu posljednji put su ostvarile neko od prava iz oblasti socijalne zaštite. Za ta prava u budžetu vlade Tuzlanskog kantona godinama nije bilo novca, sve do ove godine kada je izdvojeno 200.000 konvertibilnih maraka za samo jedno od prava. Riječ je o jednokratnoj novčanoj pomoći za opremu novorođenog djeteta. Ostvaruju ga one porodice u kojima je rođeno dijete u 2016. godini u iznosu od 146,47 konvertibilnih maraka po djetetu, što je 20% od prosječne plaće u Tuzlanskom kantonu isplaćene u 2015. godini. Ovdje ću znači naglasiti da govorimo o majkama bez obzira da li su zaposlene ili nezaposlene. Znači ovdje što imamo je bitan cenzus, znači 25% prosječne plate po članu domaćinstva. To znači da jednokratnu novčanu pomoć mogu primiti samo one majke čija mjesečna primanja ne prelaze 183 konvertibilne marke. Uslove i da od tog iznosa također ne smiju biti veća primanja ni jednog člana domaćinstva. Mi znači sa mjesecom septembrom imamo 401 zahtjev koji su nam uputili mjesni nadležni centri za socijalni rad i možemo reći da je zaključno sa mjesecom julom isplaćeno za 277 majki porodilja. U ostalim kantonima priča je mnogo drugačija. Primjera radi, Livanjski kanton porodiljama isplaćuje 100 konvertibilnih maraka jednokratne pomoći, Zeničko-Dobojski 258, Srednjobosanski 480 maraka, dok je najveća isplata u Zapadno-Hercegovačkom kantonu, gdje porodilje dobijaju 500 konvertibilnih maraka jednokratne pomoći. I dok su ostala prava kao što je mjesečna naknada koja se primala godinu dana ili nadoknada za ishranu djeteta u našem kantonu već zaboravljeni, u budžetu Tuzlanskog kantona je ostalo tek nešto više od 140.000 konvertibilnih maraka koje treba isplatiti porodiljama, zbog čega je još uvijek moguće podnijeti zahtjev za isplatu. Ja molim sve one majke i porodilje koje ostvaruju ovo pravo da se obrate u mjesno nadležni centre za socijalni rad, da prikupe potrebnu dokumentaciju i kako bi dobili rješenja, ta rješenja se uputila kao Ministarstvo za rad, socijalnu politiku, na kraju koja bi realizirala Ministarstvo financija.
sredstava, znači imamo dovoljno za završetak. Nastavak isplate jednokratne pomoći nakon utroška sredstava ovisit će o budžetu za narednu godinu. Svjetska sedmica dojenja jedna je od kampanja koju redovno provodi veliki broj zemalja, a cilj je da podrži i ohrabri dojenje i doprinese zdravlju dojenčadi i male djece. Zdravstveni radnici i ove, kao i prethodnih godina, intenzivno rade na povećanju svjesnosti o važnosti dojenja djece u prvih 6 mjeseci života. Prema podacima UNICEF-a procjenjuje se da u Bosni i Hercegovini svega 6% majki isključivo doji djecu tokom prvih 6 mjeseci života, dok je stopa dojenja uz dohranu tokom prve 2 godine života znatno veća i do 40%. Međutim, posljednji podaci koje je uradilo Udruženje za unapređenje dojenja kažu da zapravo u Bosni i Hercegovini 18,5% majki doji svoje dijete tokom njegovih prvih 6 mjeseci života. Uzmemo li u obzir važnost majčinog mlijeka za razvoj djeteta, naročito u prvih 6 mjeseci, podaci i UNICEF-a i Udruženja za unapređenje dojenja su zabrinjavajući. Ovo su podaci iz miksa 2011-2012. godine, znači prosloji sljedeći miks i vjerujem da će to istraživanje dati bolje rezultate, jer preko 70% porodilišta na teritoriju cijele Bosne i Hercegovine su bolnice Prijatelj beba. Univerzitetski klinički centar Tuzla je bolnica Prijatelj beba i u ovoj zdravstvenoj ustanovi zlatni standard je dojenje. Šefica odjeljenja za neonatologiju Klinike za dječje bolesti primarius Izeta Softić tvrdi da dojenje ima neosporive i dokazane pozitivne učinke kako na dojenče, tako i na majku. Dodaje da je majčino mlijeko prilagođeno upravo djetetu kojeg majka doji, mijenja se s obzirom na potrebe dojenčeta, a zanimljivo je da se promjene u sastavu događaju čak i za vrijeme samog podoja. Inicijativa svjetskih trendova ima 15 indikatora, a jedan od najvažnijih jeste prvi podoj. Ako mi odmah ne stavimo bebu na kožu majke i ako se odmah posle poroda ne započne podoj, onda to kasnije daje reperkusije u, da ne kažem, preprekama, navikavanju na ostali način ishrane i tako dalje. To je jedan indikator s kojim ne možemo biti zadovoljni s obzirom da je otpočinjanje, znači dojenja, u prvom satu svega 40%. Iako ponosni na dosadašnje rezultate i zainteresovanost majki za dojenje, Softićka tvrdi da oni mogu biti još bolji, ali da je potrebno da kompletan sistem radi na njihovom poboljšanju. Zakonska regulativa u Bosni i Hercegovini također ide u korist majkama rodiljama, koje nakon poroda godinu dana mogu provesti sa svojim djetetom. Većina majki u Bosni i Hercegovini prvih 6 mjeseci doji svoje dijete, te se praksa nastavlja i nakon tog perioda uz dohranu, zaključuje primarius doktorica Ismeta Softić, šefica odjeljenja za neonatologiju. Prema rezultatima eksterne mature, prosječna ocjena učenika osnovnih škola u Tuzlanskom kantonu je vrlo niska. Stoga su menadžmenti škola i nastavnici zaduženi da nivo znanja učenika podignu na viši nivo. Prema izvještaju Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona, polaganju eksterne mature pristupilo je 4347 učenika od 4377 prijavljenih za prvi ispitni rok. Za eksternu maturu 2016. godine napravljeno je 6 testova na bosanskom, hrvatskom i srpskom jeziku, te engleskom jeziku za učenike Međunarodne osnovne škole Tuzla sa više kombinacija za svaki jezik i pismo. Srednja ocjena na eksternoj maturi iznosila je 57,19. Također smo osigurali i za djecu sa posebnim potrebama, osigurali smo pristup testu, tako da svako djeca sa posebnim potrebama imalo svog asistenta koji iz njega sjedilo, zavisno od vrste ometenosti koje dijete ima, kojim pomagalo izradi testa. Dakle, pristupilo je 4347 učenika, 30 učenika nije pristupilo i 26 učenika pristupilo iz drugih kantona. Pošto iz drugih kantona se pojavili upite da bi učenik želio upisati naše srednje škole, onda smo polagali maturu. Najobuhvatniji proces testiranja kako obrazovnog sistema u Tuzlanskom kantonu, tako i učenika osnovnih škola u posljednjih 25 godina pokazao je ne baš pohvalne rezultate. Uočeno je da se pomenuta srednja ocjena znatno razlikuje od srednje ocjene svake obrazovne ustanove u Tuzlanskom kantonu. Postavlja se pitanje da li su ocjenjivanja nastavnika tokom školske godine nerealna, a samim tim istečeno znanje učenika koji pohađaju 9-godišnje obrazovanje. Učenici prema rezultatima eksterne mature imaju veći prosjek ocjena nego znanje koje su pokazali na eksternoj maturi.
Ono što smo mi uočili, dakle, u čitavoj maturi je to da i dali smo sugestije za predloge kako bi se poboljšali rezultati mature je da škole trebaju na temelju rezultata mature izvršiti detaljnu analizu svih svojih, dakle, upitnika, pitanja, pošto svako dijete i svaka škola dobila je svoje testove rezultate, dobila je nazad na mail, mogla je pogledati svoj test, mogla je pogledati svoje odgovore, usporediti, znači kako dijete, tako i svaka škola i na taj način izvršiti svoju analizu. I vlada Tuzlanskog kantona dala je sugestiju i zadužila menadžmente škola, nastavnike, stručne saradnike i saradnike da izvrše detaljnu procjenu ostvarenih rezultata na maturi, da utvrde razloge niske prosječnosti ostvarenih rezultata. Potrebno je da posebno u nastavnom procesu i ukupnom odgojno-obrazovnom radu primijene sva raspoloživa sredstva kako u nastavnim, tako i van nastavnim aktivnostima, te ishode učenja učenika podignu na veći nivo. Iz Međunarodne monitoring misije za popis stanovništva i domaćinstava u Bosni i Hercegovini 2013. godine saopćeno je da su rezultati popisa validni, te da je popis u Bosni i Hercegovini proveden u skladu sa međunarodnim standardima. Kada je riječ o analizi uporednih podataka popisa stanovništva, domaćinstava i stanova u Bosni i Hercegovini iz 2013. i postpopisne ankete koja je pokazala da je približno 200.000 popisanih stanovnika koji nisu bili rezidentni, odnosno nisu stalni stanovnici zemlje i nisu trebali biti popisani. To ne prevazilazi okvire rezultata kakvi su i u mnogim drugim zemljama, saopćeno iz Međunarodne monitoring misije. Dvanaesti oktobar obilježava se kao svjetski dan reumatoidnog artritisa. Na području Tuzlanskog kantona od ove bolesti liječi se oko 17.000 osoba, a zabrinjavajući je podatak da bolest ima tendenciju rasta. Reumatoidni artritis je onesposobljavajuća autoimuna bolest koja uzrokuje upalu i bol u zglobovima, tkivima oko zglobova i drugih organa ljudskog tijela. Prema statističkim podacima, u Bosni i Hercegovini od ove bolesti boluje oko 50.000 osoba. Samo u Tuzlanskom kantonu od reumatoidnog artritisa trenutno boluje oko 17.000 osoba svih životnih dobi, a najviše u dobi od 20 do 40 godina starosti. Zabrinjavajuća je činjenica da bolest na području našeg kantona ima tendenciju rasta. Došli smo do saznanja da na području Tuzlanskog kantona je u porastu, znači broj oboljeli, to se radi o nekoj cifri od 3 puta veću nego u svijetu i u Europi, znači i okruženju, vjerovatno zbog uslova u kojima se mi nalazimo. O problemima i životu osoba oboljelih od ove bolesti u javnosti se malo zna. Samim time su marginalizirana kategorija, diskriminirana od države. U prilog tome govori činjenica da sami snosi troškove liječenja. Konvencionalna terapija za liječenje reumatoidnog artritisa ne nalazi se na listama lijekova koje se finansiraju iz zdravstvenih fondova. Naša terapija košta od 250 do 400 maraka mjesečno i na toj listi esencijalnoj ne nalaze se lijekovi, nijedan lijek znači koji ovi pacijenti koriste. Ima osoba koje kući leže nepokretne, koje nisu još ni registrovane nigdje, a kad i dođu kod ljekara da se prvi put registruju, kad čuju probleme koje mi imamo i kad čuju samo iznos cifru naših lijekova, odustaju od liječenja i to su faktički mrtvi ljudi. To je strašno. Mislim, zaista nešto o čemu bi trebalo društvo da se dobro pozabavi. Da se društvo i nadležni dovoljno ne posvećuju ovoj problematici, govori i činjenica da se članovi udruženja osoba oboljelih od reumatskih bolesti Tuzlanskog kantona Snaga mjesecima bori za dobijanje uslovnih prostorija. Trenutno je udruženje smješteno u prostorijama u koje osobe oboljele od reumatskih bolesti ne mogu doći, jer nemaju adekvatan prilaz. Jesen, nagrada, slika, jelen, internet. Samo su neki od pojmova na koje će u novoj sezoni sanjalice odgovarati mališani. Pčelica, poletarac, kolibri, sunčica i jelenko, vrtići su u kojima će se ekipa radiotelevizije Slon u narednim mjesecima družiti s najmlađim tuzlacima. U programu televizije Slon već od sutra počinje emitovanje nove sezone dječjeg programa Sanjalica.
U ovogodišnjoj sanjalici družit ćemo se sa mališanima iz javne ustanove Naše dijete Tuzla, koje kroz 5 pomenutih obdaništa učestvuje u odgoju i razvoju tuzlanskih dječaka i djevojčica. Mnogi od njih družit će se sa nama, odgovarati na najrazličitije pojmove, sami bez pomoći odraslih. Svi gledatelji moći će uživati u maštovitim i slikovitim odgovorima najmlađih svakog radnog dana u terminu od 19:30. U goste smo im i ove godine doveli Flipka, poznato lice Union Foodsa, koji će se iz sedmice u sedmicu družiti sa dječicom, uveseljavajući njihova razdragana lica. A da su se mališani obdaništa Pčelica obradovali pomenutom druženju sa Flipkom, dokaz su i ovi kadrovi. Sa rodom se šalit nije, opasna je poput zmije. Zato moram da se skrivam, da pod vodom često bivam. Sa rodom se šalit nije, opasna je poput zmije. Mališane su posebno obradovali pokloni. Kako kažu, Flipko je njihova omiljena grickalica, a raduju ih i slikovnice uz pomoć koje će, kažu, moći nešto više naučiti o Flipku i načinima na koje svakodnevno uveseljava njihove vršnjake diljem Bosne i Hercegovine. Ne propustite novu sezonu sanjalice, maštovite odgovore i trenutke iskrene dječije radosti. Gledali ste Crno i bijelo za 12. oktobar. Za pitanja i sugestije javite se redakciji informativnog programa putem e-maila redakcija@rtvslom.ba. Više vijesti pronađite na našem portalu, YouTube kanalu i teletekstu. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.